Narodno pozorište Pirot učestvovaće na ovogodišnjem 58. festivalu Zajednice profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić sa predstavom Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. Poslednje pripreme pred put su u toku. Ansambl se raduje festivalima jer su posljednje dve godine bile više nego specifične i bitno su uticale na ritam rada svih ustanova kulture. Moram da priznam da smo jedno od retkih, ako ne jedino pozorište u zemlji koji je čak i u ove dve godine uspelo da ostvari ceo svoj plan i program. Sem namenske dečije, novogodišnje predstave, prosto je bila situacija nezgodna, mi smo uradili sav program. Tako da nije Narodno pozorište Pirot stajalo. Jeste bio smanjen, prvo nije bilo dugo predstava, pa je onda bio smanjen kapacitet, evo sad se to sve polako vraća u normalu. Eto, lepi povod, Joakim Vujić generalno, znamo svi, toliko smo puta bili domaćini tog festivala. U zvaničnoj konkurenciji susreta Joakim Vujić je još 6 predstava. Zajednicu profesionalnih pozorišta Srbije čini 16 pozorišta južno od Beograda i svih 16 pozorišta ima pravo da prijavi po svoje dve predstave. Selektor bira po jednu predstavu, naravno može da izabere iz jednog pozorišta dve, nije zabranjeno, mada nije ni praksa. Ove godine, osim grada domaćina i osim Narodnog pozorišta Pirot, učestvuje koprodukcija Kraljevo Šabac Trpele, predstava koju je naša publika već imala priliku da pogleda, ja smatram jedna veoma kvalitetna predstava. Zatim Kraljevo učestvuje također samostalno sa predstavom Crna ovca u režiji Sneže Trišić, zatim tu su Leskovac, Niš, Kruševac i u čast nagrađenih igra Užice. Pirotsko pozorište je u posljednje dve godine radilo na nekoliko komada koji se bave ozbiljnim, aktuelnim temama i samim tim izlaze iz okvira klasičnog teatra. Upravo takva je i predstava Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. Ja smatram da pozorište treba da osvesti, ja smatram da pozorište treba da udari šamar i prosto volim takvu vrstu, ako možemo reći, eksperimentisanja. Volim takvu vrstu teatra jer meni lično kao glumcu nešto što je klasično, što smo već vidjeli x puta, nije zanimljivo. S druge strane, apsolutno imam razumevanje da publika i želi nešto što je lagano, želi nešto što je neopterećujuće, ali evo, i sami uspesi predstava, sami broj odigranih predstava, broj publike koje mi imamo, nam govori da mi nekako i sa svim tim teškim temama jesmo na pravom putu. Selektor 58. festivala profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić je glumac Zoran Karajić. Predstava Pirotskog teatra sa kojom učestvuje na Joakimu otvorila je 78. sezonu. Govori o problemu samoubistava u adolescenciji. Autorski je projekat reditelja Patrika Lazića koji je bio zadužen i za scenografiju, izbor muzike i Milene Depolo koja je radila dramaturgiju. Kostimografija Milica Grbić-Komazec. Festival Joakim Vujić održava se u Kragujevcu do 14. maja.